Nadali su se da će spriječiti hapšenje bivšeg čelnika Kirgistana, ali nakon dvodnevnog mirovanja sigurnosne snage nisu htjele više čekati. Jedan policajac je ubijen, a 70 pristalica bivšeg predsjednika ranjeno je u sukobima koji su uslijedili. Ova žena kaže da je Atambayev bio u kombiju s njom i da su oboje uhapšeni. Sve je počelo u srijedu kada se Atambayev obratio masi ispred svog doma u blizini Biškeka. Potom su se začuli pucnji. Policija ga je tada pokušala uhapsiti, ali su njegove pristalice požurile u njegovu odbranu. Nakon neuspjelog pokušaja hapšenja, pozvao je na proteste u glavnom gradu. Naš mitin, Bistroć. Pokrenut ćemo demonstracije. Idemo do Bijele kuće i nastavit ćemo s demonstracijama, jer vlasti moraju zaustaviti ovaj haos. Atambayev, koji je na dužnosti predsjednika ove zemlje bio od 2011. do 2017. godine, trebao je biti svjedok u krivičnoj istrazi. Tri puta je odbio ispitivanje, nakon čega su ga uhapsili. Neki kažu da policija nije trebala postupiti tako oštro. Prezident strane zajavila to. Predsjednik je rekao da Atambayev treba dati izjavu kao svjedok. Dakle, šta se pod tim podrazumijeva? To ne znači da ga treba uhapsiti na ovakav način. Međutim, Atambayev nije dobio podršku u parlamentu, a predsjednik je osudio njegovu upotrebu nasilja nad policijom. Bivši predsjednik Atambayev i njegove pristalice počinili su teške zločine. Prekršio je zakon tako što je pružio otpor i upotrijebio oružje za vrijeme legalne akcije policije koja ga je potom uhapsila. Od 1991. godine, kada je Kirgistan postao nezavisan, ustancima su svrgnuta dva predsjednika. U ovoj zemlji je i dalje veliki broj siromašnih. Postoji bojazan da će ova zemlja biti izložena nemirima, jer su demonstranti sve više bijesni na sadašnjeg predsjednika. Amina Gvozden, Al Jazeera.